Nevreme praćeno gradom veličine Lešnika pogodilo je sinoć oko 19 sati i Pirot. Jak grad padao je oko 10 minuta. Na osnovu informacija i izveštaja iz operativnog centra MUP-a i Republičkog hidrometeorološkog zavoda nije bilo većih šteta. Na osnovu izjava i saopštenja koje sam dobio sa terena tokom jučerašnjeg dana, sinoć i jutros, grad je najviše padao u samom gradu, potom prema Temskoj i Cerovi, nešto manje u pravcu Staničenja i Potez, Gnjilan, Mali Suvodol, Blato, Barije, Čiflik. Prema prognozama Republičkog hidrometeorološkog zavoda i danas se očekuju kratkotrajne vremenske nepogode sa obilnim pljuskovima, grmljavinom, gradom i jakim vetrom. Ekipe javnih preduzeća, komunalac i vodovod su u pripravnosti, a gradski štab za vanredne situacije u stalnoj komunikaciji sa radioamaterima. Na osnovu informacije koje sam dobio, da će biti padavina preko 20 litara po metru kvadratnom u periodu od 3 sata, dakle govorim za današnji dan, treba očekivati isto veće padavine, opet ne na teritoriji celog grada Pirota, računajući sva sela, jer i sada u selu Dojkinci je palo malo kiše, na primjer. Tako da skrećemo pažnju prvo građanima da eto, vode računa o sebi, svojoj imovini, svom domaćinstvu. Na teritoriji cele Srbije i naredna dva dana na snazi je narandžasti meteo alarm, odnosno prognozirane su vremenske pojave jakog intenziteta koje mogu biti opasne po ljudi i životinje i mogu da uzrokuju velike materijalne štete. Iz Republičkog hidrometeorološkog zavoda apeluju na građane da budu obazrivi i da prate savete nadležnih državnih službi.